jedne prilike ušao je jedan Jevrej kod Me'muna, kod halife. U lijepoj odjeći, lijepog izgleda, lijepo namirisan. Pa ga je upitao Me'mun, jesi li ti, kaže, naše vjere? Kaže, nisam, ja sam, kaže, Jevrej. Kaže, prihvati islam. Kaže, neću. Kaže, vjera mojih predaka i mojih očeva, neće on da ostavi svoju vjeru. Pa je otišao. Pa je nakon godinu dana došao ponovo kod Me'muna, u istoj odjeći, tako lijepo obučen, namirisan. I priča, govori, prezentira islamski fik, priča o islamu. Pa ga upitao Me'mun, kaže, jesi ti musliman? Kaže, jesam. Kaže, pa šta te je navelo da primiš islam? Kaže, jedne prilike sam, kaže, htio onda ispita kako to ljudi posmatraju svoje knjige. Ljudi različitih konfesija, kako gledaju na svoje svete knjige. Pa je uzeo Tevrat i izmijenio u njemu neke stvari, došao, prodavao Tevrat. Pa su ljudi uzeli Tevrat, kupali, niko ništa ne priča. Uradio isto sa Inđilom, iskrivio značenja određenih citata i prodavao i ljudi kupuju, niko se ne bori, niko ništa ne spominje. I uzeo je to isto uradio sa Kur'anom. Prepisao je Kur'an u nekoliko različitih verzija i iskrivio značenja određenih ajeta. Pa kada je to, dok je prodao prvi primjerak, odmah ljudi primijete šta je. Malom djetetu od 9 ili 10 godina, dječaku koji je naučio Kur'an, daš mu Kur'an, dok pogleda, kaže ovo nije Kur'an. Ovo se mora izmijeniti, ova stranica kompletna se mora promijeniti, ili se mora ovaj mushaf uništiti, jer on se ne smije čitati, on se ne smije kao takav plasirati. Ne smije doći do ljudi kao takav jer je iskrivljen. Kaže, pa sam znao, kaže, da je istina ono što je Allah rekao u Kur'anu, inna nahnu nezalna zikra, wa inna lehu lehafidhun. Mi smo zaista objavili, kaže uzvišeni Allah za sebe, mi smo objavili ovu knjigu i mi ćemo je zaista čuvati. Blagoslovljena knjiga.